Ministar unutrašnjih poslova privremenih prištinskih institucija Dželja i Svečlja objavio je da je uhapšena ruska novinarka Darija Aslamova zbog sumnje da je špijun. Mnoge države su dokazale da je ona umešana u špijunažu za rusku vojnu, obaveštenu službu i da se zapravo pretvara da je novinarka, tvrdi Svečlja u objavi na Facebooku. Svečlja je objavio na svojoj Facebook stranici fotografiju Aslamove sa ruskim ministrom spojnih poslova Sergejem Lavrovom i sa sirijskim predsjednikom Bašarom Al-Asadom.